Vlada Federacije nastavlja svoju politiku ugrožavanja egzistencije građana u Federaciji Bosne i Hercegovine. Evo, izmislili su novi način da lica koja su nezaposlena, koji dakle nemaju prihode, žive na ivici egzistencije ili ispod ivice egzistencije gotovo, sada će biti još više ugrožene. Ministri i premijeri su smislili da licima koja traže posao na biroima za zapošljavanje nametnu obavezu aktivnog traženja posla. To znači da će bar jednom mjesečno morati obilaziti poslodavce i donijeti potvrdu da su tražili posao. U takvoj situaciji, ukoliko ne obezbijedi tu potvrdu, imat ćemo stanje gdje će biti brisani sa biroa i automatski im prestaje zdravstvena zaštita. I najavljeno je prilikom izmjene ovog zakona o posredovanju u zapošljavanju i socijalnoj zaštiti nezaposlenih lica, da je to prvenstveno radi toga da bi smanjili broj lica koja koriste zdravstvenu zaštitu. To je nemoralno, brutalno prema ljudima koji nemaju egzistenciju u smislu plate, posla, sigurnosti sebe i svoje porodice i dovest ćemo ih u stanje da će morati dakle obilaziti poslodavce, a onda ćemo poslodavce dovesti u stanje gdje će im svaki dan dolaziti 10 ili 100 ljudi da traži potvrdu da su samo eto kao pokušali tražiti posao. To će sigurno negativno djelovati njihovu poslovnu efikasnost. Na kraju, ili od tog zakona, pored maltretiranja nezaposlenih lica i poslodavaca, neće imati ništa, jer će svako morati da bi sačuvao zdravstvenu zaštitu i mogućnost da ima zdravstvenu zaštitu, obilaziti poslodavce. Dakle, ništa od toga neće biti. Ili ćemo doći u situaciju da neko zbog nesnalaženja u takvim okolnostima može ostati bez prava na evidenciju na birou za zapošljavanje i pravo na zdravstvenu zaštitu. Smatram da država, u slučaju Federacija Bosne i Hercegovine, morala je biti ta koja će adekvatno obezbijeti građanima uslove zapošljavanja. To nisu radili u protekle 2 decenije. I morali su, i to smo više puta potencirali, bezuslovno obezbijeti svim građanima zdravstvenu zaštitu. Dakle, taj minimalni osnov da ljudi imaju mogućnost da pristupe ljekaru bez naknade, pogotovo kad se radi o nezaposlenim licima. Ovdje u ovoj situaciji, pored sadašnjeg teškog stanja, da i pored mogućnosti da imaju zdravstvenu zaštitu, moraju kupiti markice, moraju platiti lijekove, a nezaposleni su, dakle, nemaju egzistenciju, nemaju mogućnost da plate to, bit će im još teže. Smatramo da ako se ovakav zakon usvoji, a ide zakon u proceduru pred sve kantonalne skupštine u Federaciji Bosne i Hercegovine, da pored svega onoga što su radili penzionerima, pa evo, boračkim populacijama, sada će vlada na sebe navući gnjev i nezaposlenih lica. I evidentno da će očito samo masovni protesti moći rezultirati time da se ovakvi nemoralni, loši političari, izabrani zvančnici, uklone sa funkcija kako bi prestali praviti štetu građana.